U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Časno sveštenstvo, draga braćo i sestre, draga deco. Evo danas u 15. nedelju po duhovima Gospod nas je sabrao u ovome svetome hramu da susretnemo jedni druge, da učestvujemo u bogosluženju, u današnjem rukopoloženju i u nagradi oca Vladimira, koji je od danas protojerej. Tome ste i vi naravno zaslužni, zato što ste vi slovesno stado Hristovo. I svako ko se pokorava Gospodu Bogu, on napreduje. I evo danas u ovoj evanđelskoj priči, koja je kratka, ali vrlo duboka po smislu. Govori se kako jedan zakonik, a u vreme Hristovo u rodu jevrejskog postojali su zakonici, fariseji i književnici. I zakonici su živeli po zakonu i gledali su strogo na slovo, gdje je Gospod više puta pokazivao da zakon ubija, a duh oživljava. I dolazi taj zakonik učitelju, tako ga i naziva, ne naziva ga Bogom jer ga ne prepoznaje. Njegov zakon još nije dosegao do Boga. Njegov zakon je zemaljski, a vrlo malo se vezuje za Boga. I pita, ne bi li se okoristio, ne bi li potvrdio svoje stavove, jer svaki čovjek kada živi, on postavlja neke stavove sebi, lično, u odnosu na Boga, to jest na evanđelje, na zakon, u odnosu na drugoga i odnosu na sebe. Stalno ispituje da li je dobar njegov odnos prema drugome, prema Bogu, prema sebi. I evo on dođe sada, ne bi li izvukao neku korist za sebe, ne materijalno, ne treba to njima, nego da jednostavno nađe i potvrdi ono, da kaže, tačno, tako sam i ja mislio i dobro je, sad sam miran, za mene problema nema, ovdje u ovome svetu, a kasnije, zavisi kojoj je sekti pripadao, da li veruje u vaskrsenje ili ne veruje, to je već drugo pitanje. A Gospod mu kaže najveću reč, silu reči, mjesto da mu daje nekakve paragrafe, da ga usmerava na ono što on zna, s neba pa pravo njemu u srce. Ljubi Gospoda Boga svoga, svom dušom svojom, svim srcem svojim, svom snagom svojom. A ista tako važna zapovest jeste ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Bog ljubavi, koji je inače ljubav, šta je drugo mogao da kaže osim da ljubimo, da volimo, da praštamo, da budemo sinovi svetlosti. On nas ovom rečju vezuje za nebo i vraća nas na nebo. Često puta mi živeći ovdje na zemlji izgubimo se, pa počnemo da razmišljamo kao ljudi ovoga sveta. Zna Gospod da nama sve treba ovdje u ovome svetu, i hrana i odelo, sve nam to treba. Ali kaže, ištite najpre carstva njegovoga i pravde Božije i sve će vam se dati. I zaista ova zapovest je nepokolebljivi temelj. To je najveća vrednost, ne neki dragi kamen, neki dijamant koji danas jeste, sutra ko zna gde je, nego reč koja je na granitu zapisana, koja je zapisana na srcima mnogih onih koji poverovaše u Hrista. A onda kaže, ljubi bližnjega svoga, ne samo Boga. U redu, normalno je da čovjek voli tvorca svoga.
I normalno je da sve čini da ugodi tome svome tvorcu. Sad nastaje veliki problem. Da ljubimo i bližnjega svoga kao samoga sebe. Šta znači kao samoga sebe? Pa mi sebe najviše volimo. To mora svako da prizna. Tu sada nastaje veliki problem. Ako mi ne vežbamo u molitvi, u vrlini, u podvigu, u postu, da se upodobimo Hristu i da jedan sa Hristom imamo, mi ne možemo da ispunimo tu zapovest. Jer često imamo izgovor, kako ću da učinim tome i tome kad vidi ga šta on radi. Jeste, zaista je to dosta teško. Mnogo je teško. Čak vidimo da ti bezakonici napreduju. Privremeno, naravno. Napredak je jedino kada dostignemo Carstvo nebesko. To je potpuni napredak. Znači, iz ovoga života trudeći se i očekujući Carstvo nebesko, mi dobijamo Carstvo nebesko. A šta znači Carstvo nebesko? Život beskonačni, život bez bola, život sa svima svetima. To je Carstvo nebesko. To mi čekamo i to je najveća naša nagrada. I to je jedino što čovjek treba da želi ovdje u ovome svetu. Dakle, svaka reč Hristova jeste za nas život, jer nas vezuje za život. Svaka njegova reč je posticaj na vrlinu, na trud, na oponašanje života Hristovoga. Da ne budemo samo deklaratorno hrišćani zato što smo rođeni u toj veri, kršteni smo kao hrišćani i to je dovoljno. Ne, ništa nije dovoljno. Da li je dovoljno velikim sportistima kad idu na olimpijske igre to što su talentovani, da 4 godina oni mirno čekaju da izađu na takmičenje i oni se nadaju da će pobediti. Ne, oni moraju 4 godine danonoćno po 8 sati i više da vežbaju da bi održali sebe u snazi i u tehnici da mogu to da učine. Isto je to sa nama. Nije ovdje život na zemlji samo tek da prođe vreme, nego da iskupljujemo vreme jer su dani zli. Sve to Gospod nama govori i sve smo to dužni da činimo. Ne samo kad je lepo vreme, kad je sunce, proleće, divno, ptičice crkuće i svako nekako ima volju da nešto čini. Treba činiti i kad je kiša, i kad je tmurno, i kad je sneg. I kad su loši uslovi, spoljni loši uslovi života. Ali unutra, u nama je Carstvo nebesko. Tu je Gospod Bog. Tu je mir i radost u Duhu Svetome. Neka Gospod Bog, Sin utehe, mira i svakoga dobra bude sa nama, da nas vodi i rukovodi do Carstva nebeskoga. Amin.